Objavljena je knjiga Pamćenje i opomene, udžbenik historijskog sjećanja. Autor, akademik profesor dr. Emir Ramić. 7 poglavlja sa preko 200 tema iz kulture sjećanja. Hronika borbe za istinu i pravdu. Jedinstvena mapa genocida. Knjiga Pamćenja i opomene donosi naučna istraživanja, smrtopise genocida nad Bošnjacima, izbor iz intervjua, besjede, slovo o knjigama, hronika borbe za pravdu i istinu, eseji, pisma, poruke. O dijelu akademika Emira Ramića govore Ibrahim Kajan, Esad Duraković, Smail Čekić, Ferid Muhić, Vehid Gunić, Mustafa Cerić, Šaćir Filandra, Francis Boyle, Džemaludin Latić, Stjepan Kljujić, Ejup Ganić i mnogi drugi. Knjiga Pamćenje i opomene akademika Emira Ramića. Predgovor akademik Abdullah Sidran. Nalazimo se pred dijelom jednog od najvažnijih bošnjačkih intelektualaca sa početka 20. stoljeća. U našim naučnim i publicističkim medijima nismo imali ovakvu knjigu, da je na tako malo prostora kazano tako puno. Knjiga Pamćenja i opomene akademika Emira Ramića. Recenzent, akademik profesor dr. Ferid Muhić. U ovom svom dijelu Emir Ramić na svim poznatim činjenicama rekonstruiše autentičnu istinu o agresiji koju su Srbija i Crna Gora sa jedne, odnosno Hrvatska sa druge strane, izvršile na Bosnu i Hercegovinu. Knjiga Pamćenja i opomene. Uvod u poglavlja. Akademik profesor dr. Suad Kurt Čehajić. Profesor dr. Emir Ramić je ispisao svojevrsnu genocidografiju, mapu ili kartu genocida sa osnovnim podacima. To su elementarne lekcije bez koje više nema ni patriotske kulture, ni antifašističke higijene u bošnjačkom narodu i općenito u bosanskom društvu, ali i šire. Knjiga Pamćenja i opomene. Akademik profesor dr. Emir Ramić. Možete naručiti na mail ramicemir123@gmail.com i na telefon 001 905 387 0202.